Islam je savršen, Islam je potpun. Čovjek treba da zna, bit će pitan na sudnjem danu duhandžija, prvo što je uništavao svoje tijelo. Znači danas nema na planeti normalnog insana koji kaže da duhan ne šteti. Uništavaju svoje tijelo, uništavaju svoj imetak. I treća stvar, veoma bitna stvar, jeste da čovjek drugim ljudima nanosi štetu. A za sve će se to odgovarati na sudnjem danu. Nemoj da mislite, ne postoji na ahiretu mjera koja može izmjeriti koliko sam ja, kada sam ja bio u nekom restoranu ili negdje ja sam duhanio i štetio sam ljudima, pa to sve se na ahiretu može izmjeriti. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Ko uradi trun dobra, trun, uzmi trun, pogleda ga na vrhu igli, vidjet će. Ko uradi trun zla, vidjet će ga. Pa je konzumiranje duhana s aspekta islama zabranjeno zbog 3 ili 4 faktora, zato što to šteti tijelu, zato što to znači uništavanje ljudskog imetka i zato što je to znači nanošenje štete drugim ljudima. Allah poslanik kaže u velikom hadisu koji smo mi ovdje čitali, 40 hadisa imama Nevevija, la darara wala dirara. Nema štete nanositi sebi, niti nanositi drugim ljudima. To je veliko, veliko islamsko pravilo s kojim se mi u islamu ponosimo, da ne možeš ti u islamu nanositi drugim ljudima štetu. Ali subhanallah, insan je, Allahom vam se kunim. Islam kako čini čovjeka sretnim, zadovoljnim. Ljudi bi, kad bi sad mi doveli neke ljude koji nisu živjeli na planeti i mi im pojasnimo šta je štetnost duhana i da oni vide da ljudi puše, znači ne stide se. To je djelo kojeg bi se insan trebao da stidi. Allaha mi. Normalan čovjek bi trebao da se sakriva, da ne znaju drugi ljudi da on to radi. Ko što se djeca u djetinjstvu, jer djeca su inače puno iskrenija. Djeca se u djetinjstvu sakrivaju. I poslije kad postanu veliki, onda se više ne sakrivaju. Kad prigore im svi senzori imana, stida i onda i oni javno cuclaju duhan. Šta misliš, čovjek dođe svaki dan, uzme pred svojom djecom, uzme 5 maraka i zapali ovako. Šta bi Allah rekao za tog čovjeka? Lud na 100. A šta misliš, on to radi, njemu je šteti. Hajde, zapalio 10 maraka, hajde, šta zapalio? Dosta mu je lud. Lud zapalio i još to njemu, pojede mu bubrege i pojede mu sve, razumiješ, unutra. Ja gledam neki dan čovjek, neđe jadnik, on žuri. Znate kad čovjek žuri, koliko pluća rade, brži, koliko on udiš. On žuri, ali momak skoro pa trči i u ustima drži cigaru. Allaha mi meni sam napada kao dragi Allahu, kako li sad njegovim plućima. Jer on koliko on udiše, a otuda dolazi čiro puše, ko da sjedi pod čirom. Gledaj, rekao, Allaha ti svevišnji, šta čovjek sam sebi radi. Žuri, trči i on stavio nju u usta i trči, lola. Pa to ti je dole, požar u stomaku. Pluća. Jak, ništa. Slike tamo, oni Kinezi jadni snimili onu mašinu, stavi cigaru i prolazi kroz pamuk, pa to poslije nakon 10 šteka, to je crno, to je katren, to je zara. Ne, to ništa, kaj Hadži Huso je pušio 60 godina, ništa mu kaj je bilo, nije, zdrav bio kod riv. To smo mi.